sa puna dva sata zakašnjenja, a onda i više od dva umjesto jednog premijerskog sata, prvi čovjek crnogorske vlade odgovarao je poslanicima u parlamentu uglavnom na pitanja vezana za proteste. Ponovio je ocjenu da je njihov cilj bio napad na državu i ustavni poredak. Plašili su ljude da će postati meta ISIL-a i raznih terorističkih organizacija. Stigli su čak i do konstatacije da će Crna Gora postati legitimna meta raketnih sistema nuklearnih sila. Organizovali su i bizarno morbidne performanse pred parlamentom kojima se simuliralo odsjecanje glave od strane ISIL-a. Sve do protesta povodom posjete NAK-a na čelu sa generalnim sekretarom NATO. Sve ovo uz javnu i snažnu podršku koju su dobili sa strane, kao i završni scenariju, pokazalo je da je glavna meta protesta bila zapravo crnogorska suverenost. Da nije tako, kaže Đukanović, organizatori skupa prihvatili bi poziv predsjednika parlamenta da uđu u Skupštinu na sporedni ulaz. Uprkos tome, premijer još jednom ponavlja da se kurs države neće mijenjati. Ciljevi se znaju, prvi mu je već na vidiku, pozivnica za NATO u decembru. Nakon toga, što se njega tiče, izbori mogu biti kad god. Kada će biti izbori, od nas ne zavisi. Mi smo spremni sutradan, ali naravno svjesni da oni treba da se dogode u danu kada se postigne najveći mogući parlamentarni konsenzus, kada većina parlamentarnih partija bude željela da se ti izbori održu. Iako je premijer rekao da misli da je o protestima već sve rečeno, brzo su ga demantovali iz pozitivne Crne Gore. Lider ove partije, koja skup DF-a nije podržala, Darko Pajović, podsjetio ga je da je dobar dio građana protestovao jer ne može da sastavi kraj s krajem. Zašto u državu veći broj građana ne doživljava kao svoj? To je odgovor koji bih ja volio da čujem od vas. 25 godina ste na vlasti, 10 godina otkad smo nezavisna država. Čini mi se da staje u tu jednu rečenicu. Ponavljam, zašto ovu državu veći broj građana ne doživljava kao svoj? Premijerov odgovor sveo se na činjenicu da građani imaju nerealne želje i očekivanja, te da je bitna vizija budućnosti koju vlada ima. On je još jednom ponovio gdje se problemi rješavaju. Ponuda za dijalog. I ponuda za dijalog, slažem se potpuno sa vama, u institucijama sistema. Kako crno posredovanje? Pa, ova država je upravo izradila svoju specifičnost tokom prethodnih 20 godina da joj nijesu trebali posrednici. Ja mislim da je to veliki moralni kapital koji Crna Gora ima danas na međunarodnoj sceni. I danas, dakle, se traži posredovanje. Zbog čega? Nismo dovoljno odgovorni, nego ćemo da nasrećemo jedni na drugi. Ok, vidjeli smo i to prije neki dan. Kao nestranačka ličnost unutar Demokratskog fronta koji je i organizovao proteste, u parlamentu se usamljena našla poslanica Jelica Vakalezić. Iako je pitanje nije stiglo do premijera uobičajenom procedurom, riječ je dobila. Ona ga je podsjetila na, kako kaže, sličan scenario koji je viđen u Sloveniji prije 3 godine, kada su se demonstracije završile smjenom Janeza Janše, prelaznom vladom i izborima godinu i po potom. Ipak, Đukanović kaže da se s vlašću ne smije igrati i da se ona ne može davati kako kome padne na pamet. Spreman sam da vlada bude smijenjena u parlamentu. Spreman sam da sjedamo i da se politički dogovorimo da je interes države da se skrati mandat ili šta god da je posljedica. Ne znam ko prethodno kazali, promijenit će se vlast, pa naravno se promijeniti. Sigurno se promijeniti i DPS će nekada također biti u opoziciji. Na šta će to ličiti ako tada dođemo svako malo ispred parlamenta i kažemo: vratite nam vlast jer ona nama pripada, bili smo tu toliko dugo, inače ćemo napraviti kakav zulum. Još jedna rasprava o protestima tu se završila. Na istu temu poslanici će u ponedjeljak razgovarati sa ministrima.